cijenjeni gledatelji, dobrodošli u Nova saznanja. U emisiji Danas gledajte. U rubrici Obrazovni izazovi govorimo o izazovima i perspektivama kroz digitalnu transformaciju u obrazovanju i izmjenama nastavnih planova i programa. Gost emisije je predsjednica Udruženja profesora i nastavnika informatike Tuzlanskog kantona Elvira Slomić. Svako zanimanje u sadašnjici zahtjeva poznavanje IKT tehnologija. Uspostavljena je elektronska baza podataka osnovnih i srednjih škola u Tuzlanskom kantonu. Uvode se novi informacioni sistemi. Program koji ulazi u upotrebu je program ISKOM koji ćemo dobiti od njemačkog DVV-a, a program je sličan onim u drugim kantonima i odnosi se na obrazovanje odraslih. Udruženje škola debate u Srebreniku mjesec knjige je obilježilo debatama o mladima i čitanju. Čitanje i uloga knjige je veoma značajna u životu mladih ljudi zato što stvara empatiju, produbljuje moralističke i humanističke vrijednosti kod djece kojih je danas sve, nažalost, sve manje. Digitalizacija u obrazovanju, izmjene nastavnih planova i programa za informatiku. Teme su o kojima razgovaramo s predsjednicom Udruženja profesora i nastavnika informatike Tuzlanskog kantona Elvirom Slomić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. U Tuzli je održana konferencija informacijono-komunikacijske tehnologije u obrazovanju. Organizator je Udruženje profesora i nastavnika informatike Tuzlanskog kantona. Kako je protekla konferencija? Na čemu je bio fokus? Pa može se reći da je dobro protekla konferencija. Organizatori, pored Udruženja profesora i nastavnika informatike Tuzlanskog kantona, su organizatori Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona i Ministarstvo privrede Tuzlanskog kantona. Imali smo konferenciju koja je imala za cilj da istakne, rećemo, brzi napredak, odnosno izazove koji predstavljaju brzi napredak informacijono-komunikacijskih tehnologija i tehnologija uopšte u obrazovanju, nauci i tehnici. I njihov rezultat na tržištu rada, imali smo zaključak konferencije koji je istakao naš kolega Ilija Lučić, a na kraju smo imali jak odziv svih promatrača te konferencije, medijsku pažnju i evo sada ovu emisiju. Kakve teme su obrađene tu? Konferencija je organizovana u tri debatne skupine. Prva debatna skupina su predstavnici iz obrazovanja. Druga debatna skupina, mi smo je nazvali predstavnici nevladnih organizacija, mada smo imali od OSCA malu opasku na to što oni ne pripadaju toj skupini nevladnih organizacija, ali su u grupi debatanata. I treća grupa je grupa koja predstavlja privrednike sa Tuzlanskog kantona i takva organizacija konferencije u stvari odgovarala je na pitanje koje smo postavili kao cilj konferencije. Kakve su novine u nastavnim planovima i programima za informatiku? U nastavnim planovima i programima bi trebali po rezultatima ove konferencije da se uvede dualno obrazovanje. Dualno obrazovanje podrazumijeva obrazovanje učenika u srednjim stručnim školama da u toku školovanja imaju i praktičnu nastavu. Što se tiče osnovnih škola, mi smo dobili već potpisani nalog da od iduće školske godine novi nastavni plan i program, odnosno kurikulum, ide od šestog razreda osnovne škole i s obzirom da na ubrzani razvoj IKT tehnologija, takav promjena nastavnog plana i programa u informatici je opravdana.
ali nije prihvaćeno, znači, za promjenu drugih nastavnih predmeta, samo za informatiku u osnovnim školama. Radit ćemo, znači, na promjeni nastavnog plana i programa prema rezultatima ove konferencije i u smislu da je privrednicima stalo da se u ovom dijelu novih zanimanja odrede neka nova usmjerenja, odnosno novi nastavni planovi i programi koji nisu prepoznati u obrazovanju, a trebali bi da budu zastupljeni kako bi privrednici imali što spremnije radnike u tim firmama u kojima rade. Znači, ta tehnologija koja ubrzano se razvija nije samo odraz u nastavnim planovima i programima informatike, nego je tu i odraz na sve sfere života, znači automatizacija, same mobilni telefoni koje koristimo svi, uvijek nam trebaju softveri koje koristimo na mjestima gdje radimo, automatizacija proizvodnje, robotika, robotizacija. Znači, sve su to preduslovi da pratimo ovaj ubrzani rad i da naši učenici, završeni studenti budu na tržištu rada kurentni, odnosno da imaju dovoljna i prava znanja da radi na poslovima koja želi. Ne moramo biti u nekom velikom proizvodnom procesu. Vi kad odete kod automehaničara, onda bi provjerio kvar na autu, on priključi laptop. Znači, softver na svakom novom automobilu je na matičnoj ploči koja se nalazi ispod volana i oni moraju znati, znači, i automehaničar koristiti tu tehnologiju kako bi radili te poslove. Autoelektričari, da ne kažem neka druga zanimanja, znači to svako zanimanje u sadašnjici zahtjeva poznavanje IKT tehnologija, odnosno one su i postale i nastale u tom smislu da olakšaju nama život, da ubrzaju neke stvari, da imamo lakše da dođemo do nekih informacija, ali u isto vrijeme, znači, zahtijevaju i da obrazujemo učenike i studente u tom smjeru da znaju i napraviti nešto i koristiti to što napravi. I za kraj recite, kakvi su očekivani efekti nakon konferencije? Ova konferencija je trebala podstaknuti sve učesnike u ovom procesu da pokrenu, znači, i kroz obrazovanje napredak, odnosno bolji način pristupa učenicima i u osnovnim i srednjim školama i na univerzitetu, da učenici uče ono što zahtjeva današnji život, a ne ono što je zastarjelo ili što se možda više ne koristi ili je to previše u neku ruku, znači ili previše ili premalo, znači da konkretizujemo neka znanja, sposobnosti te djeci kroz taj obrazovni proces, kroz nastavne planove i programe i da tražimo, znači, od svih ovih institucija da budu podrška nama u tom procesu. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme za ovaj razgovor. Hvala vama. Uvođenje informacionih sistema u oblast obrazovanja na području Tuzlanskog kantona počelo je 2022. godine. Dvije godine kasnije već je uspostavljena elektronska baza podataka iz osnovnih i srednjih škola. Pokazala se naročito korisnom za donošenje bitnih odluka i evaluaciju rezultata eksterne mature. Širok je spektar obuhvaćenih podataka. Nedavno su prezentirana dva nova informaciona sistema.
U javnim obrazovnim ustanovama u Tuzlanskom kantonu biće uvedena dva nova informaciona sistema. Jedan se odnosi na monitoring obrazovanja odraslih, a drugi na upravljanje procesima osposobljavanja i polaganja ispita iz oblasti saobraćajne edukacije. Njihovim uvođenjem biće postignuta veća transparentnost i efikasnost, a spriječene zloupotrebe. Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona uspostavilo je jedinstven sistem razmjene informacija između javnih obrazovnih ustanova, jednakoobrazne web stranice za sve osnovne i srednje škole i aplikativni softver za prijem nastavnika i stručnih saradnika u radni odnos. Uskoro počinje primjena novog informacionog sistema za kontrolu i praćenje obrazovanja odraslih, najavljuje ministar za obrazovanje i nauku u Tuzlanskom kantonu Ahmed Omerović. Program koji ulazi u upotrebu je program ISKOM koji ćemo dobiti od njemačkog DVV-a, a program je sličan onim u drugim kantonima i odnosi se na obrazovanje odraslih. To je posebno značajno s obzirom da će se obrazovanje odraslih provoditi kroz ovaj sistem. Mi smo donijeli odgovarajući pravilnik, sistem je prilagođen našem pravilniku i krećemo ka implementaciji. Sada je teško doći do podataka o kvalifikacijama i prekvalifikacijama, broju upisanih polaznika i trajanju njihovog obrazovanja. Otuda i potreba za informacionim sistemom u kojem bi bili objedinjeni svi podaci od prisustva na nastavi, polaganja ispita i ocjena do izdavanja isprava, ističe pomoćnica ministra za visoko obrazovanje i nauku u Tuzlanskom kantonu Alisa Memić. Da bismo mi mogli omogućiti rad ovakvog jednog sistema, morali smo donijeti novi pravilnik o izdavanju javnih isprava, koji je donio dosta novina u ovoj oblasti. Dakle, prije svega obrasci više, obrasci za javne isprave, svjedodžbe, diplome i tako dalje, neće biti dostupni u slobodnoj prodaji. Biće dostupni samo u Ministarstvu obrazovanja i moći će ih preuzeti samo oni organizatori obrazovanja koji su registrovani i moći će ih uzeti samo za onaj broj polaznika koje imaju u sistemu. Dakle, ako određeni organizator obrazovanja upiše 5 polaznika u sami program, po završetku programa može zadužiti 5 svjedodžbi, odnosno diploma koje će izdati polaznicima sa podacima iz sistema. Sam softver je programiran u skladu sa važećim propisima o oblasti obrazovanja odraslih, tako da polaznik kad se upiše u program može dobiti diplomu tek nakon što završi propisano trajanje, dakle nema dobijanja diploma prije isteka roka, prije završetka nastave, nema mogućnosti da se, ne znam, u jednom danu polaže više od onog broja ispita koliko je propisano. Tako da zaista ćemo na ovaj način da osiguramo kvalitet i polaznicima i dokumentima koji se izdaju na kraju. U toku je instaliranje ISKOM informacionog sistema za kontrolu i praćenje obrazovanja odraslih. Stručni savjetnik za informacione sisteme u obrazovanju u Pedagoškom zavodu Tuzlanskog kantona Đulaga Hadžić kaže da slijede edukacije za primjenu. Ministarstvo kroz taj informacioni sistem u svakom momentu ima mogućnost da vidi, znači, stanje, da uoči određene, ako se pojavi određene nepravilnosti. Svi nastavni planovi i programi koji se koriste, znači u centrima za obrazovanje odraslih, moraju biti objavljeni sa strane ministarstva, što će povećati jedan legalitet i legitimitet čitavog tog procesa, a na kraju trebaju korisnici da budu u samoj dobiti. Za drugi aplikativni softver za upravljanje procesima osposobljavanja i polaganja ispita iz oblasti saobraćaja, Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona izdvojilo je 25.000 maraka. Pomoćnik ministra za saobraćajnu edukaciju Nusret Muminović ističe brojne mogućnosti softvera. Ovaj aplikativni softver treba da omogući registraciju kandidata, vođenju evidencije o obuci ispoznavanja propisa o bezbednosti saobraćaja na putevima, pomoći i obuke kandidata iz upravljanja motornim vozilima. Također treba da objedini i omogući evidenciju o svim autoškolama na prostoru Tuzlanskog kantona, svim instruktorima koji rade u tim autoškolama,
kao i da omogući upravljanje procesima koji su vezani za samo polaganje vozačkih ispita iz navedenih oblasti, iz oblasti polaganja prve pomoći, iz oblasti polaganja propisa o bezbednosti saobraćaja na putevima i oblasti upravljanja motornim vozilima. Ovaj softverski alat znači treba da omogući da autoškole iz svojih prostora, iz svojih autoškola imaju mogućnost prijave kandidata da mogu da, hajde da kažemo tako, 90% svih obaveza vezani za samu prijavu, evidenciju, da to urade sa jednog mjesta i da to bude generisano u samom tom aplikativnom softveru koji će omogućiti jednu krajnju transparentnost, učinkovitnost, efikasnost i naravno da napravi da bude to još i da bude brže. On će također omogućiti i elektronsko polaganje propisa iz oblasti bezbjednosti saobraćaja na putevima, a iskreno se nadamo u nekoj konačnici i naravno i prve pomoći, a iskreno se nadam da će u nekom narednom periodu to omogućiti i vjerovatno i ostale procese polaganja vozačkih ispita na jedan malo drugačiji način. U pripremi je i uvođenje elektronskog dnevnika u školama na području Tuzlanskog kantona, kaže ministar Omerović. Elektronski dnevnik znači da ćemo mi osigurati sredstva, provesti javnu nabavku, a potom će u nekoliko škola koje ispunjavaju uslove krenuti testna faza. U svemu ovom treba naglasiti da je sve ovo usklađeno sa strateškim dokumentima Tuzlanskog kantona i da mi nastavljamo sa procesom digitalizacije kako bismo naš sistem učinili dodatno kvalitetnijim. Kada bude uveden elektronski dnevnik, neće biti paralelnog rada u ovom klasičnom dnevniku i u elektronskom dnevniku. Tamo gdje bude uveden elektronski dnevnik, bit će organizirana prvo obuka, a nakon toga će ti nastavnici koristiti samo jedan dnevnik. Mi smo svjesni da bi korištenje evidencije na dva načina dovelo do povećanja obima poslova tih nastavnika, zato će biti samo korišten onaj dnevnik koji bude u upotrebi. Kada se uvede elektronski dnevnik, koristit će se on, a tamo gdje se koristi klasični, on se samo koristi u takvoj formi. Znači, nećemo praviti dupli posao našim nastavnicima. Mi trenutno imamo u upotrebi i opis informacioni sistem koji obuhvata predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje, eksterne mature, još neke dijelove, i ovo što budemo, što ministar što je rekao, znači vezano za i dnevnik, ovaj informacioni sistem ISKOM i informacioni sistem koji će podržati znači saobraćajnu edukaciju, mi bi u suštini zaokružili potpunu digitalizaciju informacija, odnosno sadržaja, dokumenata u oblasti obrazovanja od najnižeg znači nivoa, od nivoa znači ustanove, da li je to škola, obdanište, centar za obrazovanje i tako dalje. Pored formalnog obrazovanja, u sljedećim fazama će biti ovim informacionim sistemom obuhvaćene i neformalno obrazovanje, koje je zaista možda najslabija tačka u čitavoj ovoj karici, to su oni kursevi, razni uvjerenja koje oni izdaju i tako dalje. Svjedočanstva, uvjerenja i ostali dokumenti će biti zaštićeni serijskim brojem i bar kodom. Cilj je spriječiti zloupotrebe i vratiti povjerenje u sistem obrazovanja. U školama i bibliotekama na području Tuzlanskog kantona različitim aktivnostima je obilježen mjesec knjige. Ukazano je na značaj čitanja. Mjesec knjige obilježilo je i udruženje Škola debate iz Srebrenika. U nastavku pogledajmo kako je izgledala njihova debata o mladima i čitanju. Naša današnja tema jeste mladi vole čitati, sa čime se mi potpuno slažemo. Kriterij ove današnje debate jeste čitanje od pameti vijeka bilo osnovni način obrazovanja, kao tako predstavlja najznačajniji vid komunikacije, prijenosa znanja, informacija. Mladi vole čitati knjige koje im pomažu pronalaženju svojih unutarnjih osobina. Podkrepa, kao podkrepu navodim da u gradskoj biblioteci u Srebreniku ovu i prošlu godinu mladi tražili su knjige koje su motivacione ili koje govore o psihologiji. Kao naš drugi argument ću navesti čitanje izvor znanja. Čitanje izvor užitka, zadovoljstva i mogućnosti uživljavanja neka druga vremena, svjetove i ljude. Često puta i odmah od surove realnosti problema koje pogađaju društva. Time bi završio moje izlaganje.
Da li se spremni za onaj film? Da li su filmovi dostupni na YouTube-u i ostalim raznim strancima? Da. Da li je mladima privlačniji i zabavnije pogledati film nego pročitati knjigu? To ne mora značiti, može značiti samo od osobe do osobe. Da li većina mlade voli tehnologiju? Da. Da li većina mladih koristi tehnološke uređaje? Da. Jesu li mladi danas ovisni o telefonima i društvenim mrežama? Nisu svi mladi, ali većina da jeste. Da li to ukazuje da mladi više vole provesti vrijeme na društvenim mrežama nego čitati? Vi ste govorili o tehnološkim uređajima. Na tim tehnološkim uređajima u Optel možemo također čitati i pronalaziti različite vrste informacija. Kolega je na afirmacijskoj jedinici na sve dava odgovore, zavisi od osobe do osobe, a mi ovdje govorimo o generalno mladim osobama i uopšteno o većini mladih. Želim da uvedem naš kriterij, a to je da većina mladih ne uživa u čitanju, ne praktikuje ga i umjesto toga će više vremena posvetiti društvenim drugim oblicima zabave kao što su društvene mreže, video igre i ostale slični sadržaji koji se mogu pronaći na društvenim mrežama. Debatu Mladi vole čitati organizovalo je udruženje Škola debate iz Srebrenika u povodu mjeseca knjige. Ukazano je na ulogu i značaj knjige u životu mladih. Profesorca bosanskog jezika i književnosti i voditeljica udruženja Nasiha Avdić naglasila je važnost debata o sličnim temama. Čitanje i uloga knjige je veoma značajna u životu mladih ljudi zato što stvara empatiju, produbljuje moralističke i humanističke vrijednosti kod djece kojih je danas sve, nažalost, sve manje. Imali smo teme poput proza je zanimljivija od poezije ili djela dječjih pisaca su zanemarena u čitanju, kao i elektronsko čitanje je češće u odnosu na klasično čitanje lektira. S tim su mladi imali priliku da se suoče s argumentima i na taj način prodube svoju svijest o ulozi čitanja u njihovom životu. Udruženje Škola debate u Srebreniku je osnovano 2021. godine. Ima 30 članova uzrasta od 10 do 19 godina. Sastaju se jednom sedmično. Koordinatorica u udruženju Alma Bajrektarević je pojasnila pravila debate. Debata je strukturirana rasprava koja određuje broj članova, trajanje i redoslijed izlaganja. U klubu radimo najčešće format Karl Popper. Karl Popper format vodi se prema dva tima, afirmacijski i negacijski. Članovi imaju određena pravila izlaganja, određena pravila unakrsnog ispitivanja i imaju pravila gdje trebaju poštovati sagovornika. Pravila su da se sagovornik, znači, uvažava njegovo mišljenje, ad hominem je zabranjen, a sudije ima i zadatak da tokom debate ocijeni koja strana je dokazala svoju tezu koju brani i da li su uspjeli osporiti oponentsku stranu. Učenik Mješovite srednje škole u Srebreniku Ismar Mustačević je u debatnom klubu 3 godine. Kaže da su mu posebno interesantne bile debate Mir je uslov za sreću i vršnjačko nasilje je izraženije u osnovnim nego u srednjim školama, ali da su i ostale bile korisne. Mnogo tema smo obrađivali tokom ove 3 godine, ali izdvojio bih one sa manifestacija, gostovanja i međuškolskim turnirima i debatnim turnirima. Jezik je bitna odrednica kulturnog identiteta. To smo debatovali protiv 5. gimnazije iz Sarajeva, ovdje kod nas u Srebreniku. Država treba da financira nadarene učenike. To smo isto debatovali protiv 5. gimnazije, ali ovaj put je bilo u Sarajevu debata. Dan povelje Kulna Bana treba da bude državni praznik. To je ovdje smo debatovali za august 2024. godine. Također, turistički potencijal grada Srebrenika je dobro iskorišten. Merima Imširović je objasnila kako biraju teme i prikupljaju informacije. Teme se uglavnom biraju u zavisnosti od toga šta je trenutno aktuelno i koji datum u mjesecu se obilježava. Mi kada tek dobijemo tu temu, mi je prvo detaljno analiziramo, pa tek onda biramo stranu za koju ćemo da se zalažemo, odnosno da li se zalažemo za negaciju ili afirmaciju. Potom formulišemo argumente na osnovu činjenica i slažemo ih u neki logički redoslijed. Informacije za te argumente tražimo na internetu, u knjigama, u biblioteci, pitamo naše profesore ili ponekad pozovemo i neke odgovorne osobe koje bi nam mogle dati neke dodatne informacije za određenu temu. Učenica prve osnovne škole u Srebreniku Ajna Kešetović se pridružila debatnom klubu prije godinu. Kad
radimo neku temu, uvijek mislimo da je jedna strana lakša, to je lakša argumentima i potkrepama, lakša za dokazati. Ali zna pobijediti tim koji brani stranu koja je apsurdna u tezi, baš zbog toga što su istražili i svojim argumentima dokazali da je to tako. Najmlađi članovi udruženja Škola debate u Srebreniku su Danis Rizvanović i Ibrahim Vikalo. Na debati naučimo spoznaju boljeg svijeta i novog svijeta koji još nismo upoznali i kroz debatu naučimo neke nove stvari i širimo naše znanje na novi nivo koji nikada možda ne bismo stekli bez naše debate. Meni ove debate izgledaju baš super i nekako mi zanimljivo, a tu sam shvatio još da mogu i naučiti mnogo toga još što ne mogu iz škole. I učenica prve osnovne škole Nahla Bašić smatra da su debate korisne. S obzirom na to da obrađujemo razne teme na debatama, mi širimo vokabulare, istražujemo činjenicu, uvijek učimo nešto novo, istražujemo nešto novo o sportu, turizmu, kulturi i nekim naučnim informacijama. Bitno je da djeca nauče komunicirati, izražavati svoje misli jasno i glasno i da svjesno kreiraju vlastite stavove, kaže voditeljica škole debate u Srebreniku Nasiha Avdić. Vrlo je važno i slušanje pored govora, znači slušanje je ponekad teži proces od govorenja. Nekada učesnik u komunikaciji, bez obzira s kojim argumentima raspolaže, može krivo shvatiti neku informaciju. Zato što je proces komunikacije složen i tu sudionici moraju dobro voditi računa kako, na koji način komuniciraju. Mi u debati djecu učimo kako da zdravo i pozitivno kreiraju svoja mišljenja, kako da svjesno komuniciraju, jer upravo to svjesno komuniciranje stvara razumijevanje, a razumijevanje povezuje učesnike u komunikaciji. Debate su praktičan alat učenicima za uvid u društveno-političku sferu života i za kreiranje zdravog odnosa s drugima. Bivši debatanti kažu da su im komunikacijske vještine pomagale u različitim situacijama, posebno prilikom odabira zanimanja, traženja posla, a i kasnije nakon zasnivanja radnog odnosa. Bile su tu aktuelnosti iz obrazovanja koje smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Saznanja. S vama smo ponovo za 7 dana.